Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Viminacijom za četvrtak 19. jul. Ja sam Ivona Broćeta. Gradonačelnik grada Požarevca Bane Spasović opišao radove u Hajduk Veljkovoj ulici. U subotu obeležavanje 300 godina od potpisivanja Požarevačkog mira. Za vikend sunčano, od nedelje opet kiša. Gradonačelnik grada Požarevca Bane Spasović sa saradnicima obišao je završne radove u Hajduk Veljkovoj ulici. Nalazimo se u obilasku radova u ulici Hajduk Veljkova. Radovi se privode kraju, možda ne baš u onom roku koji smo mi predvideli, ali imajući u vidu stvarno vremensku situaciju koja je bila u prethodnom periodu, kao što i sami znate da nije baš bila naklonjena izvođačima, mislim da je ipak određeno prilično kvalitetno i naravno onaj cilj koji smo zadali, to jeste da ti radovi budu završeni pre obeležavanja Požarevačkog mira 21. jula, 300 godina Požarevačkog mira. Naravno, još pre dve godine smo planirali sve ovo, da se ova jedna od značajnih saobraćajnica u gradu Požarevcu završi, da bude završena upravo pre ove manifestacije, ovog značajnog događaja. Već ste upoznati da su radovi negde blizu 82 miliona dinara što se tiče asfaltiranja ulice, blizu 17 miliona dinara zamene azbestnih cevi. Znači, jedna kompletna rekonstrukcija, dobili smo modernu saobraćajnicu. Moram da odgovorim i na neke prozivke u tome da li je zadovoljavajuća širina saobraćajnice. Ima sasvim potrebnu širinu, znači 6 metra kolovoza sa trotoarima, i kao što je vama verovatno poznato, svi živimo u Požarevcu, da upravo smo imali i problema sa prostorom za pešake na svim tim našim saobraćajnicama, i mi sada kada radimo naravno, planiramo kako treba, rade inženjeri te projekte, i ovo je sasvim jedna moderna saobraćajnica koja ispunjava sve potrebne uslove, a posebno smo imali u vidu da ovaj kompleks Požarevačkog mira i ovo etno selo i sada, a tek u budućnosti, ima da i te kako da bude značajno turistička destinacija za sve ljude u Srbiji, a nadam se i za mnoge turiste iz inostranstva, i ovo je samo početak uređenja ovog dela grada i naravno ovog Požarevačkog brda Tulba, i imamo nameru naravno i da nastavimo sa uređenjem i narednih godina. Eto, mislim da je ovo sve na zadovoljstvo građana, pa i naravno građana koji ovde žive na ovom delu Požarevca. Fekalna kanalizacija radi se u mesnoj zajednici Gornja Mala, ulici Oslobodioci Požarevca, a urađena je i u Mileševskoj i Humskoj. Pri kraju su projekti u mesnoj zajednici Sopot, u ulicama Narodnoj, Uzun Mirkovoj i Slobodana Novakovića. Radovi su otpočeli i kod Meminca u ulici Baje Sekulića. Vrednost tih investicija je oko 26 miliona dinara. Sa stabilizacijom vremena očekuje se završetak izgradnje fekalne kanalizacije u 6. Tenkovskoj ulici, koja će se nadovezati na Moše Pijade. Završava se i investicija u ulici Radovana Dragovića, u kojoj je, nažalost, teren bio dosta nepristupačan zbog pojave podzemnih voda, a pri kraju je i realizacija treće faze projekta izgradnje primarnog voda fekalne kanalizacije Lučica Prugovo Poljana. Sklopljen je i ugovor za realizaciju četvrte faze ove investicije prema Poljani. Time će kompletno biti završen primarni vod za prikupljanje sekundarne otpadne vode po naseljima. Menadžer grada Požarevca Mitar Karadžić izjavio je da je okončan projekat širenja fekalne kanalizacije u Porečkoj ulici, čime će Kolubarska, u koju se do sada slivala kanalizacija sa Varoškog brda, biti rasterećena.
Izgradnje industrijske pruge od stanice Stig do termoelektrane Kostolac B realizuje se planiranom dinamikom. Kompletan završetak radova na pruzi dugoj 21 km očekuje se nakon završetka izgradnje delova novog postrojenja B3. Ovaj projekat, koji je deo prve faze kineskog kreditnog aranžmana, realizuje samo srpska strana. Vrednost projekta je 14 miliona dolara. Urađena je kompletna projektna dokumentacija, završeno je 40% svih planiranih radova. Projekat je izradio saobraćeni institut CIP iz Beograda, a izvođač radova je grupa ponuđača koju predvodi italijanska kompanija Italiana Construzioni sa grupom domaćih ponuđača sa firmom Baunjesen iz Lazarevca na čelu. Ugovor kojim se regulišu odnosi u stanici Stig sa infrastrukturom Železnice Srbije potpisan je u februaru 2018. godine i stvorili su se uslovi za realizaciju radova na prvih 150 metara u stanici Stig. Sa infrastrukturom Železnice Srbije ugovoren je i završen remont koloseka u stanici Stig, rekao je Nebojša Mišić, projekat menadžer za prvu fazu kineskog kredita. U subotu 21. jula sa početkom 18 časova na Etnoparku Tulba obeležit će se 300. godišnjica od potpisivanja Požarevačkog mira. Na ovoj manifestaciji prisustovaće predsednica Narodne skupštine Republike Srbije i predsednica Organizacionog odbora za obeležavanje 300. godina od potpisivanja Požarevačkog mira Maja Gojković i gradonačelnik grada Požarevca Bane Spasović. Narodni muzej koji je u prethodnim mesecima imao niz manifestacija vezanih za obeležavanje Požarevačkog mira, evo ima tu čast da obavesti građanstvo da će finalna svečanost biti održana 21. jula u Etnoparku Tulba. Ambijent koji možete da vidite iza mene su izložbe koje su stručnjaci Narodnog muzeja postavili tom prigodom. Prva izložba se odnosi na gravure, karte i medalje koje su štampane tom prigodom pri potpisivanju Požarevačkog mira, a u vitrinama se nalaze eksponati iz naših zbirki koji se odnose na period, znači početak 18. veka. Deo ovih predmeta će ići na izložbu koja će biti postavljena u šatoru, koji je replika šatoru u kome je Požarevački mir potpisan, a deo eksponata će biti izložen na izložbi na otvorenom. Što se tiče dešavanja u subotu, znači 21. počinje se u 17 časova, kada očekujemo prijem zvanica, a u 18 časova kreće zvaničan program. Nastupit će hor Barili, koji će izvesti himne država koji su bili potpisnici i takođe će biti organizovan i nastup gvardije. Što se tiče eksponata u šatoru, imamo jednu novinu. Naši posetioci su navikli da za stolom sede potpisnici mira, međutim, ovom prilikom će biti iznenađeni, jer potpisnici su dobili novi izgled. Mi smo na osnovu gravura se potrudili da njima damo njihov realni pravi izgled, tako da je sad svako od potpisnika dobio izraz koji je u suštini njegov realni izraz, tako da će posetioci moći da se slikaju, pošto su to uvek voleli, sa potpisnicima u njihovom realnom izgledu i da taj izgled uporede sa njihovim izgledima na posterima koji će biti izloženi. Oružje i medalje koje su kovane povodom Požarevačkog mira će biti izložene u šatoru. Inače, u Narodnom muzeju Požarevcu čuva se 11 medalja koje su kovane tom prilikom, kao i 3 zlatnika Karla VI, koji je odigrao izuzetno veliku ulogu, jer ulaskom Austrije u rat sa Turcima 1716. godine taj rat kreće kreće se u dobrom pravcu po Austriju, a u lošem po Tursku, i potpisivanjem mira u Požarevcu 1718. godine završen je i rat koji je Turska vodila sa Mlecima i Tursko-Austrijski rat. Inače, sam Požarevački mir nije nosi naziv Požarevački, bitan je za nas kao Požarevac
jer Požarevac i ovaj kraj ulazi u sastav Habsburške monarhije, ali je takođe bitan i za ceo Balkan i za Evropu, a koliko je bio bitan za Evropu govori to da je tekst mirovnog sporazuma štampan i na latinskom, i na nemačkom, i na italijanskom, na engleskom, na francuskom, na španskom, znači izuzetno je i slavljenje u celoj Evropi. Medalje ne su kovane samo u Austriji, već su i Englezi, recimo na medalji koja je kovana u Engleskoj, kralj George I se naziva posrednikom, nekom koji je bio izuzetno aktivan kao posrednik između zaraćenih strana da bi se taj sporazum potpisao. Inače, mirovni sporazum je trajao, pregovori su trajali 70 dana, od 5. juna do 21. jula je održano 12 sednica i na kraju se došlo do sporazuma, tako da je mir potpisan 21. jula 1718. godine i proslavljen je pucanjem iz svog mogućeg oružja, tako da se ceo kraj ovaj orio od pucnjeva. Inače, velika diplomatska aktivnost je prethodila samoj organizaciji i potpisivanju, jer Turci koji su u ovom ratu bili poraženi, želeli su da izbjegnu tu poziciju poraženog, pa su insistirali na reciprocitetu, tako da su svi pregovarači morali da budu istog ranga, morali su da imaju isti broj ljudi u pratnji, što oružano i što saradnika prevodilaca, tako da nisu želeli da se nijednom trenutku pomisli da su oni u stvari poraženi. Naravno i na strani u šatoru gde su sedeli Turci bio je njima organizovan divan, dok su pregovarači iz Austrije, iz Venecije, Holandije i Engleske sedeli za stolom. Što se tiče pregovarača, već je dosta o njima i govoreno, ali nije na odmet da ih ponovo pomenemo. Mir su potpisali sa austrijske strane Baron von Talman i general von Virmont. Karlo Ruzini je predstavljao Veneciju. Što se tiče Turaka, na njihovoj strani su bili Ibrahim Aga i Mehmed Efendija, a posrednici su bili Saton iz Engleske i Collier iz Holandije. Inače, Turci su želeli da izbjegnu da i Mleci učestvuju u tim pregovorima, jer u tom ratu koji je vođen sa Mlecima, Turci su imali neku premoć, međutim, na insistiranje Austrije, ipak su i Mleci učestvovali u pregovorima, ali su onda Turci insistirali da budu medijatori, to jest Holandija i Engleska. Tako da se poštovala procedura, šator je imao 4 ulaza, birao se najpogodniji trenutak kada će se ući i posle tih mukotrpnih pregovora, na kraju su oni pri potpisivanju mira jedni drugima čestitali mir i dogovoreno da se godinu dana posle toga poslanici sretnu na granici da bi taj mir bio potvrđen i da razmene poklone i na gravirama koje će moći posetioci da vide taj događaj je i predstavljen. Naravno, tom prilikom par dana kasnije, 28. jula, potpisan je i trgovinski sporazum koji je trajao duže od mira, jer već posle 20. godina kreće novi rat koji se vodi od 1737. do 1739. i završen je potpisivanje Beogradskog mira, tako da ovaj deo Srbije ponovo prelazi pod vlast Turaka, jer Austrija je u tom novom ratu poražena. Na Visokoj tehničkoj školi strukovnih studija pre nekoliko dana završen je prvi dopunski upisni rok za školsku 2018-2019. godinu, rekao je direktor ove ustanove, dr. profesor Vladan Đulaković, i istakao da je ove godine nešto manji broj srednjoškolaca konkurisao za upis, a mesta na određenim smerovima ima još kako za samofinansirajuće studente, tako i za studente koji su na budžetu. Po rečima Đulakovića, ovako loši odaziv za upis u školu može se pripisati i jako lošim saobraćajnim vezama. Ukinut je veliki broj autobuskih polazaka, posebno i problem sa železnicom u velikoj meri utiče na to da se srednjoškolci iz unutrašnjosti Braničevskog okruga teže odlučuju za upis. Kandidati su se prijavljivali iz oblasti mašinstva, elektroenergetike, prehrambene tehnologije, zaštite životne sredine i zaštite bilja. Od 165 kandidata za budžet primljen je u prvom roku
131 kandidat, a za samofinansirajuće studente primljeno je samo 3 kandidata, tako da slobodnih mesta za budžet ima 34, a za samofinansiranje 112. Raspisan je javni konkurs za raspodelu visokosteonih junica uvoz iz Austrije, simentalske rase po programu mera ruralnog razvoja opštine Malo Crniće u 2018. godini. Pravo učešće na javnom konkursu imaju fizička lica, nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva sa stalnim mestom prebivališta na području opštine Malo Crniće. Zbog redovnog godišnjeg remonta u petak 20. jula od 8 do 15 sati bez električne energije ostaće potrošači u naseljima Salakovac, Veliko i Malo Crniće, Batuša, Kalište, Rašanac, Toponica, Kobilje, Divan, Mala i Velika Slana i drugi. Turistička organizacija Golubac uputila je poziv kulinarima iz cele Srbije da se prijave za takmičenje u kuvanju riblje čorbe Golubački kotlić. Ova manifestacija će se održati 28. juna po 53. put. Učesnici sa sobom treba da ponesu sve namirnice i začine za kuvanje riblje čorbe, dok će drva za vatru ispod kotlića obezbediti organizatori. Takmičenje kulinara počinje u 18 časova, a 2 sata kasnije uslediće ocenjivanje i proglašenje pobednika. Kotizacija za učešće neće se naplaćivati, a novčane nagrade za osvojena prva 3 mesta iznose 60, 40 i 30 hiljada dinara. Požarevački superligaš odbojkaški klub Mladi Radnik počinje sa pripremama za novu sezonu 30. jula. Tada će novi trener Milan Đuričić izvršiti prozivku i održati prvi trening. U stručnom štabu odbojkaškog kluba Mladi Radnik, pored šefa Milana Đuričića, bit će i treneri iz Požarevca Ivica Jevtić i Ivan Blagojević. U petak na zapadu i severozapadu zemlje, pretežno sunčino vreme, a u ostalim krajevima uz promenljivu oblačnost, još ponegde kratkotrajna kiša ili pljusak, uglavnom ujutru i pre podne. Za vikend se očekuje pretežno sunčano i toplije vreme, a temperature će biti do 26 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo centralne vesti televizije Viminacijum. Budite dalje sa nama. Prijetan dan. Thank you.